Transparency International najavio je podnošenje prijave protiv federalnog ministra energije, rudarstva i industrije Vahida Heće, i to zbog zlouporabe službenog položaja. Kažu, nije jasno iz kojih je izvora financirana kampanja Nije kasno za bolji život, koju zajednički potpisuju Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i sporno ministarstvo. Prema riječima portparolke Transparency International za našu zemlju, Ivane Korajlić, ova organizacija istraživanja o kampanji Nije kasno za bolji život počela odmah nakon što su se počeli emitovati prvi spotovi. Dodala je da je bilo očigledno da se radi o kampanji Stranke za BiH, kojoj pripada i ministar Hećo. Iz Elektroprivrede kao iz Ministarstva energije, industrije i rudarstva dobili su odgovor da su novac za ovu kampanju obezbijedili pojedini menadžeri i da za nju nije izdvajan novac iz budžeta. Ono što je dalje nepoznanica je ko je zapravo dao novac i ko je odobrio da se u kampanji koriste nazivi ministarstva kao i dvije elektroprivrede u Federaciji BiH. Naročito nije jasno šta je to ovim kompanijama stavljeno u interes, kakav stavljeno u izgled, kakav oni interes imaju u svemu tome, šta im je obećano i šta će ministarstvo, odnosno gospodin Hećo, dobiti od svega toga. Upravo zbog toga Transparency International Bosne i Hercegovine je najavio da će pokrenuti krivičnu prijavu povodom ovog slučaja i da će uputiti prijavu Centralnoj izbornoj komisiji, koja bi trebalo da se očituje po ovom pitanju. Međutim, kao i uvijek, Centralna izborna komisija ćuti, pravdajući se time da iza ove kampanje nije potpisana ni jedna stranka, pa prema tome ne mogu ni reagovati. Kontaktirali smo i kabinet ministra Heće, ali nam je rečeno da on ne želi govoriti o medijima o ovoj temi, te da je izdao pismeno saopštenje. U tom Hećinom saopštenju također nema odgovora na pitanje ko je finansirao kampanju i ko je odobrio korištenje naziva ministarstva i spomenutih javnih preduzeća. Umjesto toga, bez ikakvih argumenata, kaže da Transparency International barata neistinitim informacijama i da je ponosan na projekte u energetskom sektoru.